Gospodine Savković, opština Rača je danas potpisala ugovore o sufinansiranju mera populacione politike naše lokalne samouprave i Republike Srbije u 2018. godini. Koliko je to bitno i značajno za našu lokalnu samoupravu? Opština Rača je zajedno sa opštinama Knić, Aranđelovac, gradom Kragujevcem potpisala 13.6.2018. godine u kabinetu Ministarstva bez portfelja zaduženom za demografiju i populacijnu politiku predlog projekta u okviru javnog poziva po konkursu koji su oni objavili za dodelu bespovratnih sredstava i sufinansiranje mera populacijne politike jedinica lokalne samouprave u Republici Srbiji za 2018. godinu. U okviru tog projekta i konkursa opština Rača je 4.7.2018. godine potpisala ugovor u Beogradu sa Ministarstvom bez portfelja Slavica Ćukić-Dejanović, u okviru koga su odobrena sredstva kroz zajednički projekat za samu opštinu Raču od 13.172.400 dinara za realizaciju programa po kome smo konkurisali. Opština Rača je potpisala i ugovor o finansiranju mera populacione politike jedinice lokalne samouprave koji će se sprovoditi u narednih 5 meseci. U okviru toga postoje dve faze. U prvoj fazi je zajednički projekat, odnosno projekat Talenat nema cenu, obuhvata besplatne treninge za fudbal za decu i socijalno ugroženih porodica i organizovanje radionice i predavanja na temu dijabetesa kod mladih, koji će obuhvatiti zajedno opštine, odnosno grad Kragujevac, opština Aranđelovac, Knić i Raču, i aktivnosti koje opština Rača sprovodi samostalno kroz naše programe i programe sufinansiranja u okviru ovog ugovora. Tu se radi o merama direktne podrške poljoprivrednim gazdinstvima, nešto što mi unazad već par godina sprovodimo na teritoriji naše opštine. Takođe smo sada dobili sredstva koje sufinansira i ovo ministarstvo i koje ćemo zajedno ove godine opredeliti pre svega mladim porodicima i proizvođačima za ostanak mladih na selu, za pojačanje nataliteta na teritoriji naše opštine. Druga tačka je nabavka medicinske opreme, nešto što je obuhvaćen naš dom zdravlja, radi se o kolposkopu, aparatu koji naš dom zdravlja nije imao, koji je bitan za dijagnostiku raznih obolenja. I nabavka, u stvari radioemisije o merama populacione politike, potpisali smo ugovore sa lekarima stručnim iz određenih tema i oblasti koji će vršiti predavanje i organizovali savjetovalište za trudnice takođe u okviru tog ugovora. Takođe nešto što prati ceo ovaj projekat je izrada priručnika za mlade roditelje. Znači, do sada to što smo mi odradili sem potpisivanja tih ugovora, da smo formirali radni tim, formirali komisije za sprovođenje javnih poziva za angažovanje stručnih lica i komisije za javne nabavke na koje se zakon ne primenjuje. Trenutno je javna nabavka za radio emitere sa kojima treba da potpišemo ugovor i tu su opredeljena neka sredstva koja će pratiti ceo ovaj projekat, odnosno kroz savjetovanje o merama populacione politike koje će sprovoditi stručne lice u radio emisijama, a nešto najbitnije gde će najviše biti opredeljeno sredstava, to su direktne mere podrške poljoprivrednim gazdinstvima u ovoj godini. Znači, nadovezujemo nešto na mere koje smo do sada sprovodili, sada ćemo imati znatno veća sredstva i nadam se da ćemo uspeti da sva gazdinstva koja budu konkurisala po raznim osnovama koje smo mi već raspisali, da će ostvariti svoja prava ukoliko ispunjavaju uslove i da će im ova sredstva zaista biti značajna kako samim njima, tako i našoj opštini za razvoj seoskih gazdinstava, osnaživanje porodica za kao krajnji cilj ostanak mladih na selu i razvoj porodica, odnosno povećanje nataliteta, nešto što je bitno kako nam u opštini, tako i u Republici Srbije.